Za vikend je počela nova sezona u ženskoj odbojkaškoj premijer ligi Bosne i Hercegovine. Naša sloboda je na startu doživjela porazu po u medanu od Banja Luke vole i od Trina prema nula. A ovo je jedan od povoda zbog kojih smo ovoga jutra ugostili trenera pomenutog kluba Armina Derviševića, kojim evo prije svega želim dobrodošlicu u naš jutarnji program. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo na početku da se svakako prvo osvrnemo na pomenuti susret sa ekipom iz Banja Luke. Nekako prvi set je bio na nivou, a onda jednostavno pad u igri. Daleko ipak jači protivnik, je li tako? Pa dobro, živom je tako i odlučeno. Na početku sezone dobili smo viceprvaka Bosne i Hercegovine. Mm. Iako negdje uvijek u pozadini kao treneri, kao igrači imate nade da, da možemo tu nešto uraditi, međutim kvalitet je ipak uh, presudio. Uh, tako je kako ste i rekli, prvi set je otprilike bio egal, tako je rezultat. Kaže 26-24 za njih da smo možda tu uspjeli da okrenemo. U odbojici je tako, nikad se ne znaš kako bi se meč završio. Međutim, oni su svojim kvalitetom uspjeli da prevedu taj set kraju i naredno dva su imali malo lakši zadatak. Uh -huh. Evo, riječ je o protivniku za koji ne bi zanadilo kada bi uzbimali jedinstvo i Gacko, je li tako, uključili se u borbu za titulu prvaka naše zemlje? Pa jeste, Banja Luka vole je klub koji konstantno napreduje. Oni su prošle sezone igrali finale play-offa za prvaka. Čak su i u jednoj od tih utakmica dobili bima ledinstvo. Tako da se pokazuje da, da su oni poprilično približili svoj kvalitet dugogočnem prvaku bima ledinstvu. Ono što mi možemo očekivati od naše ekipe jeste da kroz kola koja je pred nama da, da još malo uigramo ekipu, Pošto imamo dosta novih igrača, tako da nadamo se da ćemo u nastavku sezone biti konkurentne svima pa i ovim najjačim ekipama. Kako je bilo i do sada u svakom slučaju. Kako ocenjete ovu godišnju sezonu u Premier Ligi? Šta se može? Ono što se tiče Premier Ligi, ona je znatno jača nego prethodne godine. Svi klubavi su se pojačali, tako da možemo očekivati zaista zanimljivu sezonu u kojoj će po mojoj nekoj proceni biti mnogo iznadženja. Na način da će neke ekipe dobijati ekipe Banja Luke ili Gacka ili ili Maledinsa, zato što je kvalitet se zaista približio i nadam se da da ćemo i mi biti ti koji ćemo da im skinemo neki skalp. Da se malo prisjetimo kako je sloboda proteklu sezonu završila i šta možemo reći da je cilj za ovu Pa dobro, s obzirom na kadar koji mi imamo, naš uvijek cilj je bio da budemo negdje u sredini tabele, a ako uspijemo nešto gore da napravimo, tako je bilo i proteklih tri sezone, otprilike, od kako sam ja, trener ekipe. Prošlu sezonu smo završili na šestom mjestu i što je za kadar i roster s kojim smo mi radili bio odlična ekip, odličan rezultat jer se to većinom radilo u juniorskoj ekipi. Sada smo malo pojačali ekipu i nadamo se da ćemo ove godine uspjeti napraviti makar mali iskorak odnosno na prethodnu. Da, evo, nadamo se i mi. Nećete zanemariti ni kup BiH ako se ne varam igrali ste završnicu? Jel? Pa jeste, igrali smo prethodne sve tri sezone, igrali smo završnicu kupa BiH, tu jeste među četiri ekipe, što je također jedan veliki rezultat. U tim utakmicama nalazili smo se sa znatno jačom ekipom, to je Bimale Dinspo, tako da nismo uspjeli doći do finala, ali plasman među četiri ekipe u BiH treba da bude dobar rezultat. Mm -hmm. Također i ove sezone imamo isti plan što se tiče Kupa, Ti već sada u sedu gostujemo kod Mostara i u polufinalu Kupa Federacije i nadamo se da ćemo moći da im pomrsimo računa i da se plasiramo u finale Kupa Federacije. Da. Da se malo prisjetimo priprema. Gdje ste vršili pripreme? Kako? Pripreme. Koliko ste formom samom zadovoljni igračica? Pripreme smo odradili ovdje u Tuzli, znači na stadionu Tušan i u našem Majdanu. Što se tiče forme, ono što je najbitnije nije bilo povreda i to je jedan od osnovnih ciljeva. Uh -huh. Tako da nadamo se da ćemo kao ekipa rasti u narodnim kolima. Mada i u ovom kolu mi smo pokazali da smo poprilično potentna ekipa koja nije pokazala još čitav svoj kvalitet. Mm. Je li bilo nekih izmjena, novih imena? Pa imamo mi nekih novih imena, tako vam u svim ekipama, uvijek neki igrači odu, neki dođu. Mi smo za ovu sezon doveli tri igračice nove, neke su otišle, tu je Adisa Saračević, Bona Stojković i Marta Janković mm -hmm. koji bi trebali svojim iskustvom da doprinesu boljim rezultatima naše kluba. Naredna utakmica sa kim je? Naredna utakmica u Premier ligi je protiv Novajle Oraše mm. u Orašu i nadamo se da ćemo tamo da pokupimo prve budove ove sezone i da krenemo sa što boljim raspoloženjem u nastavak sezone. I evo još da pitamo za upis novih članova, odnosno upis djevojčica, pa jeste, kako, kao... kada, na koji način, vjerovatno je veliki interes za odbojku u našem gradu. Pa jeste kao što znate mi u svom sastavu imamo i drugu ekipu, imamo i školu odbojke, to je zaista velika organizacija kada je jedan klub u pitanju. Mi ponovo vršimo upis kao i svake godine tih djevojčica, imaju mogućnost za dođu da probaju, tako im se sviđa da postanu član Crveno-crne povorce. A, a takve je mnogo, je veliki interes. Pa zaista je veliki interes i djevojčica i dječaka, mm -hmm. to je, skoro smo objavili isto taj upis novih članova trener mlađih kategora, zaista imamo dosta upita. Čak je nekada teško i da i smjestimo sve u grupe, pošto moramo da vodimo računa i u epidemiološkoj situaciji. Mm -hmm. i, tako. Da. I kakvi su planovi za dalje? Slijedi Oraš je? Pa... pa naravno, posle Oraša imamo dvije domaće utakmice. Kao što sam rekao, volio da sa pobedom u Orašu podignemo i raspoloženje i, i samopouzdanje ekipe, te da u nastavku sezone pogotovo na domaćem terenu, da da dobijemo što više utakmica i da možemo promrstiti račune svim ekipama. Da. Nadamo se da će tako i biti. Armine, hvala na izdajno vremenu i svakako želimo vam sreću u radu i da ova sezona završi na što boljoj poziciji. Da završite na što boljoj poziciji. Hvala vam na pozbu i što pratite rad naše kluba. Hvala još jednom. A poštovani gledaoci o, o ženskom odbojkaškom klubu Sloboda Tuzla razgovarali smo s Arminom Drviševićem, trenerom pomenutog kluba.